Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Organizacioni odbor za obilježavanje 27. godišnjice genocida u Srebrenici saopštio je da su pripreme privedene kraju i da je sve spremno za obilježavanje godišnjice genocida. Do sada je potvrđen ukop 49 žrtava. Tabuti će 8. jula krenuti iz Visokog, a Maršu mira pridružit će se između 4.000 i 5.000 učesnika. Smatramo da je već sve spremno za obilježavanje 27. godišnjice. Ima neki sitni dijelova, ali uglavnom oni se rade upravo dan, dva prije početka glavnih aktivnosti. Uveli smo i autobuse za prevoz svih onih koji žele da dođu na dan dženaze i komemoracije. Saglasnost porodica na ukop posmrtnih ostataka imamo 49, što ne znači da će to biti konačan broj. Imamo još prostora i vremena da se taj broj može da promijeni. Mogu porodice da daju saglasnost, jer znate da bez saglasnosti porodice nema ukopa i mi to poštujemo. U programu je prevoz posmrtnih ostataka iz Visokog ka Srebrenici 8. a ne 9. Razlog tome i da objasnim je zato što je 9. Bajram, Kurban Bajram. Kurban Bajram je radni Bajram za nas i mi smo upravo iz toga razloga se odlučili da prije na dan prevezemo posmrtne ostatke od Visokog do Potičara. Mi ove godine smo intenzivno radili na sređivanju trase Marša mira na pravcu Nezuk Potičari, ali molim vas da se razumijemo. Marš mira traje samo 4 dana. Sve prednosti tog puta će koristiti građani lokalnih zajednica koji žive na tom području. Prijave za učešće na Marš mira mogu se izvršiti prije svega putem e-maila, to je maršmira@gmail.com, i može se izvršiti online putem naše web stranice maršmira.net. Očekujemo da bi do 7. mogli imati između 4.000 i 5.000 učesnika na Maršu mira 2022.